Socijalista najavila je da će podnijeti krivične prijave tužilaštvu s ciljem da se otkriju osobe koje, kako su kazali, stoje iza namještaljke o navodnoj kupovini glasova. List Dan objavio je u subotu transkript audio snimka koji navodno pokazuje da aktivista DPS-a Predrag Vasović dogovara kupovinu ličnih karata. Audio snimak postavljen je na portal Mansa. DPS je saopštio da Mans, umjesto da novac koji dobija iz evropskih fondova za suzbijanje korupcije, zloupotrebljava te fondove kako bi širio neistine o jednoj političkoj opciji. Iz DPS-a ponavljaju da je audio snimak, kako se navodi, izmišljeni razgovor nepostojećih aktivista te partije.